U posljednjih nekoliko mjeseci preko mobilnetska aplikacija u Bosni i Hercegovini razbijen je veliki kriminalni lanac trgovine drogom. Posljednja akcija rezultirala je hapšenjem 19 osoba i na ovom se neće stati. Tužilaštvo Bosni i Hercegovini istražuje eventualnu umješanost policijskih i sigurnosnih zvaničnika sa narkoklanovima. Pod lupom su i određeni političari, ali i tužioci. Mobilnu Sky aplikaciju do sada je u Bosni i Hercegovini koristilo 2000 osoba. Najčešće je korišteno u kriminalnom miljeu i u izvršavanju teških krivičnih djela, poput ubistava te organizovanog kriminala. Postoje određene informacije da su dužnosnici iz policijskih, sigurnosnih i drugih institucija bili korisnici ovih aplikacija, te će se detaljno provjeriti utemeljenost ovakvih informacija kao i postojanje elemenata kaznenih djela. Pojavljuje nam se određen broj policijskih službenika i ne samo iz kruga, to jest pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, već i drugih policijskih agencija u Bosni i Hercegovini koji su imali određenu saradnju u kriminalnim krugovima, davajući im podršku, ali sarađujući sa njima, čak izvršujući zajedno sa njima određena krivična djela. A o ovoj ozbiljnoj temi koja bi u narodnom periodu mogla otkriti sve i svašta raspravljala i Narodna skupština Republike Srpske. Potegla se i priča o smjeni ministra Dragana Lukača zbog istraga koje se vode u vezi s korištenjem Sky aplikacije i kriptovanih telefona. Čuli smo ovdje od kolega narodnih poslanika iz SNSD-a da se priprema rekonstrukcija vlade samo kako bi se eliminisao ministar Dragan Lukač. To ništa ne sprečava vlast, eliminacija Dragana Lukača kada to sutra može da radi i da procesuira Agencija za istrage i zaštitu, SIPA, gospodin Darko Ćulum. Inače, procjenjuje se da je Sky aplikacija korištena na najmanje 200.000 uređaja, među njima su stotine uređaja u regiji, uključujući 44 takva mobilna telefone koje je koristila kriminalna grupa Veljka Belivuka. Aplikacija Sky ništa ne čuva u memoriji telefona i nije povezana s njom. Ima tajni režim rada, samo uništavajuće poruke te lažnu šifru. Legalni telefon prepravlja, njemu se instalira otporni čip, također se vrše modifikacije da se ne može eksterno pristupiti sistemu putem USB kabla ili na neki drugi način. I ukoliko ukucate tu, odnosno SOS šifru, koja se može razlikovati samo u jednom broju od one prave, SkyECC aplikacija briše kompletnu konverzaciju. Najbitniji segment je da SkyECC nije držao niti jedan podatak na samom uređaju. Ova aplikacija, kako kažu stručnjaci, mogla bi riješiti i mnoga ubistva u Bosni i Hercegovini, ali i Evropi. Isto tako poručuju da bez saradnje sa evropskim policijskim i sigurnosnim institucijama Bosne i Hercegovine se sama ne bi mogli izboriti sa ovim izazovom. Nemamo ni resurse, ani infrastrukturu. Jako je bitno da naše državne institucije, govorim državne institucije Bosne i Hercegovine, funkcioniraju. Iz kojega razloga? Zato što je jedan segment, znači, funkcioniranja tih institucija jeste postojanje i nadzornih tijela koja će raditi nadzor ovih agencija koje mogu da rade zakonito presretanje komunikacija, a kako ne bi dolazilo do zloupotreba. Najbolji način da se kriminalci, dakle, odalje od korištenja tehničkih rješenja jeste da vi konstantno to kompromitujete ovakvim obaveštenim kombinovanjima gdje će oni sve više ponovo da se povlače, dakle, u konvencionalni metod komunikacije. Pristup korištenju Sky aplikacije plaća se i to u zavisnosti od toga koliko dugo će se koristiti, 3 mjeseca, pola godine ili godinu dana. Cijene licencije se kreću od 600 do 2200 eura.